Poštovani gledaoci, vi pratite vesti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa predstavnicima Japanske organizacije za spoljnu trgovinu JETRO, sa kojima je razgovarao o dosadašnjim i novim investicijama te zemlje, jačanju ekonomske saradnje i unapređivanju sveukupnih odnosa Srbije i Japana. Predsjednik Vučić je istakao da je Srbija ponosna na postignute rezultate o osnaživanju bilateralnih ekonomskih veza, te izrazio zadovoljstvo dosadašnjim ulaganjima japanskih kompanija u našoj zemlji, saopštila je služba za saradnju sa medijima predsjednika Srbije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa ministrom spoljnih poslova Kraljevine Saudijske Arabije Fejsalom bin Farhenom El Saudom o saradnji u oblasti odbrane, vojne industrije i energetike, kao i obnovljivim izvorima energije. Aleksandar Vučić je zahvalio visokom gostu na prvoj bilateralnoj poseti Ministarstva inostranih poslova Saudijske Arabije Srbiji i dodao da je naša zemlja zainteresovana za produbljivanje saradnje sa Kraljevinom Saudijskom Arabijom, koju vidi kao potencijalno važnog partnera. Govoreći o ekonomskoj saradnji, sagovornici su se saglasili da postoje brojni neiskorišteni potencijali za razvoj partnerstva u oblasti poljoprivrede, turizma, građevinarstva, IT sektora i energetike, kao i u sferi obnovljivih izvora energije, o čemu je na sastanku posebno bilo reči, saopštila je Kancelarija za saradnju sa medijima predsjednika. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi u efikasnoj akciji zaplenili su više od 1,2 kg praha za koji se sumnja da je amfetamin i uhapsili VM starosti 24 godine zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je zatekla osumnjičenog pored napuštene vikendice na obali Dunava u trenutku kada je iz kante uzimao kese sa ovim prahom. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Sremskoj Mitrovici, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku će uz krivičnu prijavu biti priveden nadležnom tužilaštvu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Irigu podneće krivičnu prijavu u nadležnom tužilaštvu protiv 66-godišnjeg muškarca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo ubijanje i zlostavljanje životinja. On je 2. oktobra ove godine, kako se sumnja, iz vazdušne puške pucao i usmrtio komšijskog psa koji mu je ušao u dvorište i napao njegovog psa. Policija je od osumnjičenog oduzela vazdušnu pušku i 10 metaka. Premijerka Ana Brnabić izjavila je da se vlada svakodnevno trudi da obezbedi da u Srbiji tokom zime ne bude restrikcija i da reši brojna teška pitanja, što je, kako je ocenila, mnogo važnije nego da dane koristi samo za formiranje nove vlade, koja će biti formirana u ustavnim rokovima. Sve je to važnije nego da svaki dan koristimo za formiranje nove vlade, mogli ste da birate šta ćete uraditi i šta je važnije, rekla je Brnabić. Srbija je ekonomski i dalje jaka i stabilna zemlja, izjavio je danas ministar financija Siniša Mali tokom razgovora sa regionalnim direktorom Svetske banke za Zapadni Balkan Shao Ching-Yu o projektima koji se sprovode u saradnji sa tom finansijskom institucijom, kao i o aktualnoj ekonomskoj situaciji u Srbiji. Mali je podsjetio i da će u Srbiji od 1. novembra biti povećane penzije za 9%, a potom od 1. januara za još 12,1%, kao i da se planira povećanje plata u javnom sektoru od 12,5% i minimalne zarade od 14,3%. Vakcinacija protiv sezonskog gripa počela je i u opštini Stara Pazova. Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj distribuirana je dovoljna količina četvorovalentne vakcine, a vakcinu je moguće primiti u ambulantama u svim naseljima opštine Stara Pazova. Svi oni kojima se preporučuje vakcinacija treba da se jave svom izabranom doktoru kako bi nakon obavljenog pregleda obavili vakcinaciju, jer vakcinu ne smiju da prime osobe koje u trenutku vakcinacije imaju povišenu temperaturu ili neko akutno oboljenje, naglasio je za radio televiziju Stara Pazova dr. Petar Jovanović, PR Doma zdravlja. Zdravstveni radnici preporučuju da se osobe koje su u riziku, hronični bolesnici, oboleli od malignih bolesti, osobe sa dijabetesom stariji od 65 godina, trudnice, vakcinišu što pre, jer je zaštita neophodna. U sezoni 2022-2023. zaštita od virusa gripa je od velikog značaja, s obzirom na komplikacije koje se mogu javiti ako se udruži
udruženo jave virus gripa i COVID-a. Ove godine vakcinacija protiv gripa sprovodi se četvorovalentnom vakcinom koja ima širi spektar i bolji učinak jer uključuje dva soja virusa gripa tipa A i dva soja virusa gripa tipa B za koje se očekuje da dominiraju tokom ove sezone. Po potrebi Staropazovački dom zdravlja će obezbediti i dodatne količine vakcine. Dečija nedelja je osim brojnih kreativnih radionica, posete biblioteci, odlaska u bioskop, novopazovačkim osnovcima donela i zanimljivo edukativno druženje sa članovima motokluba Fazani i saobraćajnom policijom. Novopazovački bajkeri su i ovom prilikom akcenat stavili na bezbednost svih učesnika u saobraćaju, pre svega dece koja su najranjivije kategorije. Najveće interesovanje đaka osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava izazvali su motocikli parkirani u školskom dvorištu na kojima su se dovezli novopazovački bajkeri. U prijatnoj atmosferi, a na deci primeren način, drugacima su predstavljena osnovna pravila ponašanja svih učesnika u saobraćaju i teoretski i praktično od strane saobraćajnog policajca i predavača teorijske obuke. Za sledeće polugodište planiran je nastavak saobraćajne edukacije, a ovom prilikom najveća osnovna škola u Sremu od bajkera je na poklon dobila dva držača za bezbedno parkiranje bicikla. Prelazimo na vesti iz kulture. U organizaciji Saveza umetničkog stvaralaštva amatera Vojvodine i kulturno-umetničkog društva dr. Borislav Jankulov iz mesta Jaša Tomić završen je 15. festival tradicionalnih pozorišnih formi Vojvodine Fetra, na kome su učestvovali i amateri iz Nove Pazove. Žiri u sastavu Simon Grabovac, predsednik, i Vladimir Ris, član, svojim jednoglasnim odlukama dodelili su više priznanja, od kojih je za posebno glumačko ostvarenje nagrada pripala Emiliji Deljanin za ulogu Sofije Subotić u predstavi Putujuće pozorište Šopalović amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćira iz Nove Pazove. Najbolju mušku ulogu ostvario je Jovan Miljević iz istog ansambla, a najbolju žensku ulogu Ivana Gašić-Grbić, takođe glumica amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćira iz Nove Pazove. Novopazovačka predstava Putujuće pozorište Šopalović imala je najbolju scenografiju kao i reditelja Aleksandra Rabaka. Za najbolju pozorišnu predstavu na 15. Fetri proglašena je predstava Putujuće pozorište Šopalović amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćira iz Nove Pazove. Žiri je za Republički festival u Malom Crniću delegirao predstave Na sav glas amaterskog pozorišta iz Jaše Tomić i Putujuće pozorište Šopalović amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćira. U četvrtak jutro hladno, po kotlinama i dolinama reka ima glovito. Tokom dana malo i umereno, oblačno, suvo i toplo. Vetar slab, promenljiv. Najniža temperatura od 2 do 10 stepeni, a najviša od 21 do 24 stepena. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz programe Radio Televizije Stara Pazova.